Skelani sa brojnim srpskim selima i zaseocima napadnuti su u ranim jutarnjim časovima 16. januara 1993. godine. Cvetko Ristić bio je još dječak. To jutro, 16. januara, negdje oko 5 sati ujutru, znači sad ne bih mogao tačno da sjetim jer dosta vremena je prošlo, uglavnom još nije bilo ni svano što kad se dijeli noć od dana. Čuli su se pucnji i u kući, u tom trenutku smo se nalazili ja, otac, sestra, brat i još majka i još jedna žena koja je iz sela spavala tu sa nama, nije smjela spavati sama kući. A sestra i brat su došli dan ranije zbog porodične slave koja je 20. januara. Izašli smo ispred kuće i u tom trenutku nismo ni znali da li je napad, da li naši pucaju, šta ja znam. I na nekih 50 metara od kuće, na jednoj ovako, da kažem, kosi, već smo vidjeli, mogli su se jasno vidjeti muslimanski ovi vojnici, a ispred njih su išle žene, djeca, jer oni su imali tu volju taktiku da prvo zaplaše, pa tek onda da kažem dok usure taj narod, jer to je već u početku je bilo samo pucnjave, međutim kasnije, znači i ono udaranje u šerpe i njihovo ono arlaukanje, ono Allahu Ekber, kako već to ide. I otac je rekao da se on vraća kući po ostale, a da ja idem na artiljeriju za slučaj da nešto zatreba tamo nekome, eto da, ili možda i predosjećao šta će se desiti, pa eto bar da mene spasi. Ja sam dolaskom na artiljeriju vidio sam da je već, ono više nije bilo sumnje šta je u pitanju. U tom trenutku sam vidio da neki zaseoci našeg sela gore, ali kako je kuća bila iza tog brda, nisam uspio da vidim šta se dešava oko moje kuće. Nisam vidio dim u tom trenutku, znači još uvijek nisam ni znao šta se dešava u kući. Kako se ispostavilo, otac je neposredno kako smo se razdvojili. On je krenuo preko jedne livade da bi sa donje strane kuće prišao kući, jer je odozgo već ima jedna brezova šuma i sad te kose su jake muslimanske snage, sad koliko je njih moglo biti u tom trenutku ne mogu tačno reći, ali i on je to primijetio i krenuo je ispod kuće da bih prišao u kuću da pozove i ostale da probaju da se spase. Međutim, na nekih 20 metara od kuće je pogođen. Tu su probali da ga zapali, međutim nije im uspjelo. U kući su pronađena tijela te žene, Milenije Janković, od majke i od sestre, a tijelo Burazira i dan danas nije pronađeno. Zvanično se vodi kao nestao, mada sve su manje šanse da je među živim.